I pozdrav, dobrodošli u novi video. Danas ćemo nastaviti Kartenov Ban Ban 3. Završio sam ono sa adrenalinom i završio ono sa zvučnom karticom, to je bila zvučna kartica. Sada sam totalno zaboravio šta treba da radimo. Mislim da trebamo da se vratimo u aquatic sektor. Kliknemo ono ovo dugme. Ide aquatic sektor. Tamo. Ne znam. Kliknemo ovo. Temeljit. Ok, idemo tu. Oh no! Ok, došli smo do aquatic sektora. Sad valjda treba da opet pustimo. Sada imam zvučnu karticu. Šta se čuje? Snisati. Nabnalina. Kad dolazi... Ovdje je valjda nabn... Yes. Da, to je nabnab. I šta sad oni rade? Nekom tam. Su oni kao izašli na dejt. Nemam pojma. At last, he's no longer miserable. Da sad oni otišli. I'm surprised they both weren't originally members of the mutants below. They certainly fit. This is... Šta se dogodilo? Au! Šta je snopno? Ti nabnab. Party hit. Party hit od nabnab. Čekaj malo, ćemo to sad moći staviti party hit na našeg drona. Party hit i hoću da mi dron bude zelene boje. Tako. Back. Čekaj. Te. Ok. Gdje mi je dron? Ma, on nije zelen. Koga šiš? Ajde. Idemo sad nazad, valjda trebamo da idemo. Ne mogu se pomir. Oh my god. Stinger Flynn. You have overstayed your welcome here. I even made you an offer, but guess what? Accepting it is long overdue. Don't worry, I won't get rid of you or collect you just yet. Stinger Flynn se pojavio, a će sad staviti u njegu halucinaciju. They too are on a path to achieve peace. Kako mi čudno gleda. Of subjects to move forward. Ne, znaš. Znaš. Te ćemo sad otići.
Vidi ga, kapten, prvi put ga vidimo. Kapten. Ono ga je napnut. So, Singer, when are we arriving at this place called Beach? Evo ga i Ban Ban. I Opila Bird. Au, Opila, brate. Nice. Što to? You had one job and you messed that up somehow. I am struggling to locate the being who asked for your opinion. Gdje mi sad idemo? Na plažu, pošto ja ovo pustinu. Idemo, rokamo. Pokušavam se okrenuti. Al... ne mogu. Sve snad nam. Ono ga tamo. Vidite ga bal. Šta radi, Captain? Tek je tam Dancer. Al gde je ta više plana? Iću mora se kupom, bre. Dobro, Opila, ne moraš da se deraš. Okej, okrenuo sam se. Oćemo, mi ćemo se sudar, ne! Pa Stingeru! Nismo... šta je? Ono... šta je ovo? Ovo je iz kartonu Van Van 2. Sad... šta ovdje treba? Je li ono što smo radili bili? Aha, i tu. Okej, dalje. Okej, dalje. Aha. Obzumno da padne. To je ovo. Aha. Idemo. Još jedno dugme. Evo ga. Ok, idemo dalje. Mislim da sam naša taktiku. Ovo se ti te prša. Evo ga. Ovo je spucno. Okej, dva. Okej. Okej, okej. O,
Oh my god, I almost said this code. Uno. Io sono završio. Če sad idemo najbrže. A gdje ću ovo? Prate, ovo ne može niko da uradi. I sve u porik brazo su normalni. Sad mogu da gađam ovdje. Prate. Iako pogodim. Ma ima ih beskonačno. Ovo nikad ne može. Tu! Idemo. Please, pogodim. Idemo dve! Tri! Idemo. Tri za sad. Četiri. Idemo. Kotali smo s ovim minigame-om. Malo skače. Zdaj što imamo soba sa dvijenom i nastavimo. Ja ne znam gdje smo mi sad nastali. Bambalina. I nab. Okay. Šta sad? Ne znam šta treba. Da radimo ovdje. Šta sad? Gdje? Quick, sit down. He's coming. Ovdje? Da? Ko dolazi? Ko dolazi? Ej, ko dolazi? Da li to Jumbo Josh? Vidio sam nešto. Da, Jumbo Josh. Ubio me Jumbo Josh. Mislim da je vreme da završimo video. Vidimo se u sljedećoj epizodi i ćao.